Opština Šid je i ove godine ispunila svoju zakonsku obavezu i u skladu sa Zakonom o javnom informisanju i medijima, u skladu sa odlukom o budžetu Opštine Šid za 2020. godinu i rešenjem Komisije za kontrolu državne pomoći, mi smo i ove godine raspisali konkurs za sufinansiranje projekata proizvodnje medijskih sadržaja u oblasti javnog informisanja na teritoriji Opštine Šid za ovu godinu. Konkurs je objavljen na sajtu Opštine Šid 9. januara i objavljen je u dnevnom listu Dnevnik, onako kako zakon nalaže. Sama namena tog konkursa jeste dakle da se proizvode i sufinansiraju projekti proizvodnje medijskih sadržaja koji doprinose pravovremenom, nepristrasnom i istinitom informisanju građana opštine Šid i da se proizvedu svi oni medijski sadržaji koji zadovoljavaju potrebe građana opštine Šid za informacijama iz različitih oblasti života bez ikakve diskriminacije. Ono što možemo da kažemo jeste da je ukupan iznos koji je opredeljen ove godine za tu namenu 10 miliona dinara. Učesnici konkursa mogu da konkurišu za sredstva minimalno do 100.000 dinara, odnosno u iznosu od 100.000 dinara, a maksimalno 5 miliona dinara. Takođe, učesnici konkursa mogu da konkurišu za one medijske sadržaje, odnosno projekte do 80% njihove vrednosti, kada je reč o štampanim medijima, radiju, internet medijima i novinskim agencijama, a kada je reč o televiziji, do 50% vrednosti projekta. Takođe, značajno je to, dakle, da sami kriterijumi koji se odnose na ocenu projekata govore to da je vrlo važno da je taj projekat podoban da ostvari javni interes u oblasti javnog informisanja svih građana opštine Šid. Takođe, ocenjivaće se i u skladu sa tim da li doprinose rodnoj ravnopravnosti, da li doprinose unapređenju srpskog nacionalnog identiteta i srpskog jezika, takođe da li doprinose unapređenju informisanosti određenih kategorija stanovništva, pripadnika nacionalnih manjina, posebnih osetljivih kategorija stanovništva kao što su stari, maloletna lica ili pripadnici LGBT populacije itd. Učesnici konkursa mogu da dostave svoje prijave na adresu opštine Šid, Karađorđeva broj 2, sa naznakom da je reč o konkursu za sufinansiranje projekata proizvodnje medijskih sadržaja u oblasti javnog informisanja u 2020. godini. Naravno, bilo kakve informacije ukoliko budu bile potrebne mogu se dobiti svakog radnog dana u periodu od 11 do 13 časova. Mogu i pozvati našu kancelariju na broj telefona 719 142 za bilo kakve informacije.